Pravac delovanja EU Pro Plus programa ostaje isti. Usmeren je na razvoj lokalnih samouprava. Novi poziv namenjen je izradi teritorijalnih strategija, modela koji već postoji u Evropskoj uniji. Iskustvo je pokazalo da je razvoj efektniji ukoliko je primenjen taj integralni pristup koji podrazumeva sinergiju različitih sektora, koji podrazumeva širu teritoriju. Recimo, neka manja lokalna samouprava nema dovoljne ni kapacitete ni potencijale da bi delovala sama. U tom smislu, recimo, u Pirotskom okrugu grad Pirot bi mogao sa okolnim opštinama da oformi partnerstvo i da kao centar regiona pruži podršku u razvoju i tih manje razvijenih ili lokalnih samouprava sa manje kapaciteta. Mislim, sa tom napomenom da ta saradnja je u stvari obostrana. Nosilac prijave mora biti lokalna samouprava sa statusom grada. Gradovi se mogu javiti samostalno ako se prijavljuju za strategiju za urbano područje unutar grada, ali se mogu javljati i u partnerstvu sa najmanje tri lokalne samouprave i nadležnom regionalnom razvojnom agencijom kada kod prijava koje obuhvataju širu teritoriju od teritorije lokalne samouprave. Umesto grantova u novcu, tehnička podrška. Ovo će podrazumevati veliki broj treninga, info sesija, obuka, jedan na jedan pružanje tehničke podrške gde će eksperti koji su eksperti za izradu teritorijalnih strategija izabranim teritorijama pružiti podršku da identifikuju svoje potencijale, da mapiraju projekte, da osiguraju sinergiju među različitim teritorijama. Navodi, cilj teritorijalnih strategija je formiranje osnove za dalji socioekonomski razvoj. Predviđaju dugoročan proces i izrađuju se za period duži od 10 godina. EU Pro Plus ovaj program realizuje u partnerstvu sa Ministarstvom za evropske integracije.